A grad Istočno Sarajevo uskoro bi trebalo da dobije svoje udruženje privrednika. Proces formiranja ubrzalo je i potpisivanje protokola o poslovno-tehničkoj saradnji sa Forumom poslodavaca Srbije, sa čijim predstavnicima je nedavno razgovarano o svim aspektima saradnje, ali i mogućnostima rešavanja postojećih problema. Udruženje privrednika Sarajevsko-Romanijske regije trebalo bi da bude spona međusobne saradnje privrednika s obje strane Drine. Cilj je jasan, jačanje privrede. Mislim da trebamo da budemo u tom nekom privrednom smislu okrenuti prema Srbiji, da jačamo tu saradnju i da na taj način obezbijedimo i nova radna mjesta i da srbijanske kompanije otvaraju predstavništva upravo na teritoriji grada Istočnog Sarajeva. Činjenica da znatan broj firmi iz Srbije svoja predstavništva otvara na teritoriji federacije i jeste jedan od glavnih problema kojim namjeravaju da se pozabave i privrednici, ali i republičke vlasti. Moramo ovdje vidjeti i ovo s ovim privrednicima da ih vratimo. Zašto su? Šta je to boli što su oni odšli otvorio svoje predstavništvo u Sarajevu, a robu svoju prodaje ovdje? Ne. Nek prodaje ovdje i robu, ali ovdje predstavništvo da otvore. To je pitanje koje moramo staviti na sto i to je pitanje da na neki način te firme iz Srbije rade u Republici Srpskoj, jer ne vidim razloga da federacija bude povoljniji ambijent u smislu fiskalnih nekih nameta. Dakle, ja se nadam da ćemo to vrlo brzo riješiti i staviti na sto. Saradnja sa Forumom poslodavaca Srbije trebalo bi domaćim privrednicima da omogući korišćenje njihovih iskustava u preduzetništvu, ali i realizaciju novih projekata. Pa konkretno mislim da bi se najviše moglo napraviti na izgradnji predstavništva na teritoriji Sarajevsko-Romanijske regije, što bi u svakom slučaju omogućilo nove investicije, otvaranje novih radnih mjesta, povrat PDV-a na ovu regiju. Bez praktičnog povezivanja privrednika i podizanja preduzetništva, kako je rečeno, nema ni razvoja, a sve pretpostavke za unapređenje saradnje preduzetnika Srpske i Srbije postoje, uključujući i one političke.